Finalizowana verzija zakona o ispitivanju porijekla imovine biće dostavljena svim parlamentarnim strankama Republike Srpske. Jedan je od zaključaka Izvršnog komiteta Saveza nezavisnih socijaldemokrata. Cilj je zajednički prijedlog koji bi bio upućen u Narodnu skupštinu, kaže predsjednik SNSD-a Milorad Dodik. Ovaj zakon bi trebalo da se bazira na zakonu koji već ima Srbija sa specifičnostima za Republiku Srpsku. Na Izvršnom komitetu, između ostalog, razgovarano je o političkoj situaciji, ali i rezultatima ponovljenih izbora u Doboju i Srebrenici. SNSD želi konsenzus u Narodnoj skupštini Republike Srpske kod usvajanja zakona o ispitivanju porijekla imovine. Zbog toga odlučili su dostaviti svoju finalnu verziju koalicionim, ali i opozicionim parlamentarnim strankama, kaže predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik. Spremni su, poručuje, da se na bazi tog dokumenta razgovara i o određenim rješenjima i prihvati sve ono što odgovara samom cilju tog zakona. Vjerujemo da će partije razmotriti i nama dostaviti svoje mišljenje o tome. Uvjeren smo i bilo bi dobro da to učestvuju bez ikakvih, da ne kažem, zadnjih namjera, ali i opozicione političke partije. Time bi stvorili atmosferu drukčiju za donošenje takvog, što je veoma važno, opšte podrška jednom takvom rješenju. A SNSD očekuje široku koaliciju političkih partija u Dobojskom parlamentu nakon ponovljenih izbora. Dodik kaže da je preporuka Izvršnog komiteta da Gradski odbor Saveza nezavisnih socijaldemokrata ponudi svim partijama koji to žele da uđu u skupštinsku većinu. Također, bez obzira na bojkot koji se desio u Srebrenici, bošnjačkim partijama bit će ponuđena popuna struktura lokalne vlasti od ranije. Smatramo da špekulacije tipa koji su se često stavljali upravo za te izbore, o nekim špekulativnim aktivnostima, krađama i ostalom su pale u vodu, jer rezultat koji se tamo desio potvrdio je volju tog naroda u tim opštinama. SNSD traži odgovornosti i smjene članova CIK-a za štete nanesene u izbornom procesu. Smatra da takve i slične probleme treba da riješi novi zakon. Dodik podsjeća da je Republika Srpska formirala ekipu stručnjaka za reformu izbornog procesa. Čeka se dogovor Federacije BiH u vezi sa izborom članova predsjedništva. Republika Srpska će birati svoga člana predsjedništva i ne možemo da prihvatimo prijedloge koji idu zatim da to bude birano u parlamentu. Dakle, ukoliko se Bošnjaci i Hrvati dogovore o svom rješenju u federaciji, stvaraju uslovi da razgovaramo o drugim elementima modifikacije izbornog zakonodavstva, od toga i mi ćemo biti i to predložiti, da mandat pripadne stranci bez preferencijalnih procedura, jer se pokazalo da je to najveći osnov za političku korupciju koju imamo u BiH. Dodik poručuje da je Republika Srpska za uvođenje određenih metodologija, da se izbjegnu spekulacije na izbornim mjestima, ali nije za digitalni proces glasanja. Kaže, Srpska ne bježi ni od promjena Ustava BiH koji je dogovor dva entiteta. Ako se krene u to, smatra treba preispitati sve neustavne odluke visokih predstavnika i OHR-a. Mi hoćemo da je dijalog, ali mi imamo svoje jasne stavove. Ti jasne stavove mnogi nerviraju. Dakle, mi tražimo da se prispita. Nikakve, od vojske pa sve da se prispita. Ako žele da razgovaram ustavnim promjenama. Ustav nema vojske, ustav nema suda, ustav nema Bosne i Hercegovine, nema indirektnih oporezivanja, ustav nema obaveštene službe, ustav nema mnogo čega. U ime Republike Srpske Dodik je zahvalio sudiji Banjalučkog okružnog suda Milanu Blagojeviću za hrabrost jer je odbio primjenu zakona o privremenoj zabrani raspolaganja državnom imovinom koji je nametnuo visoki predstavnik. Također je potvrdio da će mu kao članu predsjedništva savjetnik za pravosuđe biti bivši predsjednik VSTS-a Milan Tegeltija. Izvršni komitet SNSD-a zaključio je da je bezbjednosna situacija u Republici Srpskoj dobra, ali da želi da bude podignuta na viši nivo. Dodik pozdravlja borbu protiv kriminala i korupcije, lopovima i spekulantima, nazvao je sve one koji se u cilju sticanja određenih ličnih privilegija pozivaju na njegovo ime. Najavio je da će forum SNSD-a za vikend imati sastanak sa poljoprivrednicima.